Poštovani gledatelji, dobrom večer. Pratite Dnevnik N1. Ja sam Emina Pazalja. Ovo je Vjestan. Da li je zloupotrebljen predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici? Poslanik Nermin Nikšić traži da budu ispitani navodi prema kojima je Federacija Bosne i Hercegovine platila vakcine kojim se danas u Srbiji vakcinišu svi BH građani. Iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine poručuju nije tačno. Federacija je platila Republici Srbiji za isporuku ruskih vakcina. To nije tačno. Klasična dezinformacija. Ovo su i ostale teme o kojima govorimo u večerašnjem dnevniku. Nakon primjedbi građana na društvenim mrežama kako im se naplaćuju potvrde o prebolovanoj koroni u pojedinim kantonima Federacije BiH, provjerili smo koliko se naplaćuju i po kojem zakonu. U kantonu Sarajevo nadležni kažu potpuno nedopustivo. Pojedini kantoni imaju praksu da naplaćuju taj vid potvrda, što mi u kantonu Sarajevo smatramo potpuno besmislenim i neopravdanim. Različita shvatanja jučer usvojene deklaracije članica NATO saveza u dijelu koji se odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Konstitutivnost koju je zagovarao hrvatski predsjednik Milanović direktno nije spomenuta, no pojedini kažu ona je svakako sadržana u Ustavu. Priča o izbornom zakonu odavno je izašla izvan granica Bosne i Hercegovine. Može li lobiranje sa strane nešto promijeniti? Sve i dalje ostaje u našim rukama, koje su međutim volšebno svezane i očigledno niko ne želi da se bilo šta promijeni. Nakon srčanog zastoja Kristijana Eriksena na Euru analizirali smo kakav je danas život fudbalera i sa čime se sve susreću u karijeri. Donosimo tumačenja stručnjaka koji upozoravaju na posljedice drugačijeg tempa života profesionalnih fudbalera. Da su fudbaleri jedna, se kaže, roba na koju se ne misli. I zbog toga se sve češće govori zapravo i o psihijatriji u sportu. Nisam siguran gdje su granice ljudskog tijela da to izdrže. Američki predsjednik Joseph Biden doputovao u Ženevu gdje će se sutra prvi put sastati sa ruskim kolegom Vladimirom Putinom. Poslaničko pitanje ili zloupotreba u parlamentu Bosne i Hercegovine, Nermin Nikšić tvrdi, saznao je od diplomata. Federacija Bosne i Hercegovine praktično je platila vakcine kojima se danas u Srbiji vakcinišu svi BH građani iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine, ali politički predstavnici iz Republike Srpske poručuju jednoglasno nije tačno. Redovi na granici i besplatna vakcinacija u Srbiji. No da li je zaista tako, pitao je SDP-ov Nermin Nikšić. Prema informacijama koje sam dobio iz relevantnih diplomatskih krugova, Federacija je platila Republici Srbiji za isporuku ruskih vakcina. Naravno da su iz Rusije upozorene vlasti u Srbiji da samo Ruska federacija može ugovarati prodaju i isporuku vakcina trećim državama. To je bio razlog zašto vakcine nisu dostavljene, a naravno da se novac nije mogao vratiti u budžet. Tako je pronađeno, kako kaže, solomonsko rješenje da se građanima Bosne i Hercegovine omogući besplatna vakcinacija u Srbiji. Ako je ovo što sam rekao i informacije koje sam dobio tačno, onda je to još jedan dokaz licemjerstva naše vlasti i otvara pitanje krivične odgovornosti onih koji su eventualno učestvovali u ovom dijelu. Nije tačno, odgovaraju iz vlade. Nije vlada Federacije Bosne i Hercegovine uplatila bilo kakav novac Srbiji. Tačno je kažu da su u pregovorima sa Sinopharmom zaključili ugovor o kupovini pola miliona vakcina. Zahtijevamo od zastupnika Nermina Nikšića da objavi dokaze koje je pomenuo na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a koji su već izazvali veliko uznemirenje javnosti. U suprotnom, tražimo od zastupnika Nikšića da se izvine vladi Federacije Bosne i Hercegovine i građanima koje je obmanuo. Nije tačno, poručio je i Nikšićev kolega PDP-ov Branislav Borenović. Lično je, tvrdi, na sastanku predstavnika iz Republike Srpske u Beogradu tražio vakcinaciju BH građana. I predsjednik Vučić je odmah reagovao i zatražio od predsjednice vlade Ane Brnabić da se to omogući i zaista je to urađeno ekspresno. Provjerit će ove navode, odgovorio je Nikšiću predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija, iako lično sumnja. Ne dijelim mi zaista
ovo logično da je novac uplaćen Srbiji, a da Srbija kroz humanitarne aktivnosti vraća te vakcine građanima Bosne i Hercegovine. Do sada je, podaci su Savjeta ministara, u Bosnu i Hercegovinu ušlo nešto više od 620.000 vakcina. Očekuje se da ta brojka sa najavljenim vakcinama preko COVAX-a i EU mehanizma dosegne 700.000 vakcina do kraja mjeseca. Aleksandra Toljo-Ružić, N1 Sarajevo. Epidemija koronavirusa završena je u Sloveniji, rečeno je ovo danas na preskonferenciji slovenske vlade, no dio mjera ostaje na snazi, a aktualne protuepidemijske mjere bit će na snazi do četvrtka, onda bi mogle biti revidirane. Nošenje maske ostaće obavezno u zatvorenim javnim prostorima, baš kao i korištenje dezinficijensa i držanje propisane distance. Vrijeme je godišnjih odmora. Sudeći prema komentarima BH građana na društvenim mrežama, prikupljanje potrebne dokumentacije za ulazak u drugu zemlju već je pravi izazov. Dokle smo sa izdavanjem potvrde o vakcinaciji? Kako dobiti potvrdu o prebolovanom COVID-19? Da li se takva potvrda naplaćuje? Provjerili smo. Vakcinisani, ali bez potvrde o vakcinaciji. Sudeći prema žalbama građana na društvenim mrežama, ovo je čest slučaj. No iz Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo poručuju mali je procenat takvih. Web stranica Zavoda potpuno je funkcionalna. Razlog zašto pojedinci još nisu dobili certifikate je neadekvatan unos podataka ili eventualno nepostojanje podataka o vakcinaciji u informacionom sistemu. Svjedoci smo da u prethodnom periodu određeni broj građana je evidentiran samo u pisanim protokolima, nije evidentirano u elektronskoj evidenciji, što sad predstavlja problem prilikom generisanja certifikata. Također, sistem je, odnosno aplikacija je podešena tako da radi eliminaciju logičkih grešaka u kreiranju certifikata, obzirom da ne želimo da dozvolimo da nam se pojavi eventualno neki certifikat koji bi imao na sebi neku logičku grešku u smislu da ima dvije različite vakcine ili eventualno neke datume koji su pogrešno evidentirani, odnosno koji nisu smisleni. U međuvremenu je sporna postala i potvrda o prebolovanom COVID-19. Kao i u većini kantona, u Sarajevskom je izdavanje spomenute potvrde besplatno, no postoje određeni kriteriji za dobijanje iste. Preferiramo da se potvrde o prebolovanom COVID-u ipak idu vaditi kod ljekara porodične medicine koji vas je vodio cijelo vrijeme, jer nam je vrlo bitno datum preležanog COVID-a, a datum nam najbolje određuje uzorkovanje, tačnije PCR test kada se radio i prvi dan izolacije. Dakle, to je determinanta preležanog COVID-a. S druge strane, izdavanje potvrde o prebolovanom COVID-19 u Mostaru se plaća 20 konvertibilnih maraka, Tuzlaci 10. Potvrđeno je to i iz Tuzlanskog doma zdravlja. Kako su kazali, naplata se vrši po federalnom zakonu o upravnom postupku. Iz Sarajevskog kantona kažu to je besmisleno. Mi nemamo i niti imamo ingerenciju za druge kantone, ali smo mišljenja, dakle, da svaki kanton u skladu sa finansijskom potentnošću Zavoda zdravstvenog osiguranja može ili ne može napraviti ovako neku sličnu odredbu koju smo napravili mi. Konkretno, potvrde o prebolovanom COVID-u su dostupne putem vaših timova porodične medicine, ali također ukoliko su iste elektronski evidentirane prilikom prebolovanog COVID-a, ona će također biti dostupna na ovom portalu istom na kojoj se može preuzeti certifikat o vakcinaciji, isto tako kao i rješenje ministarstva o samoizolaciji. Nažalost, po njihove osiguranike, pojedini kantoni imaju praksu da naplaćuju taj vid potvrda, što mi u kantonu Sarajevo smatramo potpuno besmislenim i neopravdanim. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona nije ni upoznato sa informacijama o plaćanju potvrde o prebolovanom koronavirusu. Resorni ministar Božo Jurić najavio je da će tražiti pojašnjenje iz kantonalnog doma zdravlja, a do tada će građani Tuzle i Mostara, bar oni koji planiraju putovati, morati izdvojiti ne mali novac za u nekim mjestima besplatan papir. Sanda Arnautović, N1 Sarajevo. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine bez rasprave apsolvirao poslaničku inicijativu Šemsudina Dedića, kojom se obavezuje Vijeće ministara da donese odluku kojom će se urediti pitanje uvođenja zelenog certifikata za građane Bosne i Hercegovine, odnosno dokumenta koji će predstavljati dokaz da je lice vakcinisano, da je prebolovalo bolest ili da ima negativan test na COVID-19 koji će služiti građanima za kretanje izvan granica BiH. A inicijativa PDP
BiH da Vijeće ministara BiH u roku od 7 dana donese odluku kojom se poništava javna nabavka Uprave za indirektno oporezivanje za kupovinu poslovnog objekta za smještaj zaposlenih u Banja Luci, prošlo je predstavnički dom. Sumnja je iznesena jer su sredstva koja bi nakon javne nabavke bila utrošena za gradnju glavne kancelarije i regionalnog centra dostigla 100 miliona konvertibilnih maraka, iako je uprava na raspolaganju imala 37 miliona. Vijeće ministara treba da se oglasi. U svojoj inicijativi poslanici PDP-a Branislav Borenović i Mira Pekić zahtijevaju da Savjet ministara Bosne i Hercegovine donese odluku kojom bi se poništio postupak javne nabavke od decembra prošle godine, kojom je prihvatljiva cijena od 98,5 miliona konvertibilnih maraka kako bi Uprava za indirektno oporezivanje dobila zgradu u kojoj bi bila smještena glavna kancelarija i regionalni centar uprave. Za ove poslanike sumnjivo je što je ta ponuda došla od Grand Trade-a, kontroverznog Mileta Radišića. Borenović se pita kako je od sredstava 37 miliona konvertibilnih maraka koje je dobila uprava, došla do cifre koja je skoro tri puta skuplja. Sve je to vrlo čudno, sve je to vrlo kontroverzno. To je sve zaista toliko bezobrazno da u ova vremena, na bazi sredstava koje stoje na računu uprave za indirektno oporezivanje, koje su ogromne, 37 miliona i 900 hiljada maraka, dođe samo jedna ponuda koja glasi na iznos od 98,5 miliona maraka. Uprava za indirektno oporezivanje poslala je Savjetu ministara dopis u kojem se navodi sva hronologija događaja od 2012. do danas. Sredstva koja su dobili na samom početku nisu bila dovoljna da se pronađe izvođač koji bi izgradio zgradu za upravu u Banja Luci. Na javne pozive niko nije odgovarao u tri navrata. Ponudu koju su dobili u decembru prihvatili su. Ona je podrazumijevala izgradnju objekta površine veće od 17.000 kvadratnih metara sa cijenom od 4.950 konvertibilnih maraka po kvadratu bez PDV-a, sa ukupnom cijenom većom od 98 miliona maraka. Tada šalju dopis Savjetu ministara. Slijedom iznesenog, molimo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine da, uvažavajući naprijed navedeno, iznađe mogućnosti da u skladu sa zakonom odobri dodatna sredstva u iznosu od 62 miliona i 570 hiljada maraka sa PDV-om za kupovinu poslovnog objekta za smještaj zaposlenih u Središnjem uredu Uprave za indirektno oporezivanje i zaposlenih u regionalnom centru Banja Luka. Za sve su korišteni vještaci Centra za vještačenje i procjenjivanje Zenit, koji su procijenili ovu vrijednost. Upravi kažu da je od momenta kada se prije 8 godina krenulo u proceduru, cijena izgradnje kvadrata u Banja Luci znatno povećala. Za opoziciju u parlamentu sumnjivo, za vlast treba ući oprezno ovu priču. Treba prozvati Savjet ministara, ne treba da se kriju i da kažu jesu li spremni da ili da podrže postojeći budžet ili da traže neke dodatne novce. Ako traže dodatne novce, onda se suočavamo s ovim što je rekao gospodin Borenović. Zašto da mi plaćamo 100 miliona konvertibilnih maraka? Činjenica jeste da se ta kupovina oteže već evo 8 godina i da je na različite načine, iz različitih razloga blokirana. Dakle, ona uprava mora da, mislim, treba da se smjesti u Banja Luci, treba da ima adekvatan prostor, ali to što pojedini poslanici izjavljuju, zaista evo ja izražavam sumnju u istinu. Savjet ministara mora reagovati, ali se moraju istražiti svi navodi poslanika iz PDP-a, smatra Nikola Lovrinović. Ne odmah, nego postepeno. Treba provjeriti sprovedeni tender. Ne znam šta stoji u tenderu. Hoće li to se sve isplati u 2021. godini? Hoće li to biti nekakav sukcesivan posao koji će održivati godinama, pa se onda i tako i plaćati? Dakle, proračuna nema. Šta je reklo Vijeće ministara? Hoće li to prihvatiti? Dakle, je li to zakonom provedena procedura, je li to tako? Otkud ja znam, dakle, ne mogu ja ovog trenutka ništa znati. Da li će Savjet ministara reagovati kako je reagovao na dopis Uprave za indirektno oporezivanje o potrebi dodatnih 62 miliona konvertibilnih maraka, nije poznato. Upravi kažu sve je urađeno po zakonu. Uprava za indirektno oporezivanje već odavno ima potrebu za svojom zgradom, jer već 17 godina, kako kažu, funkcioniše u teškim uslovima. Slaviša Stačević, N1, Sarajevo. O NATO samitu i danas se priča o regiji. Da li je Zoran Milanović izvojevao pobjedu u Briselu ili se pak osramotio, neodlučna je hrvatska javnost. Od generalnog sekretara Stoltenberga zahtijevao je uvrštavanje Dejtonskog sporazuma i izborne reforme u zajedničku deklaraciju NATO članica, no konstitutivnost naroda koju je zagovarao decidno nije spomenuta. Bosansko-hercegovački političari također u svađi. Jedni tvrde Milanovićev plan protiv građanske BiH propao, je drugi pak ne misle tako.
Željko Komšić pozdravlja NATO deklaraciju. Još jednom je potvrđena podrška suverenitetu i euroatlantskim reformama u Bosni i Hercegovini. U deklaraciji ne stoji konstitutivnost naroda, na čemu su iz Hrvatske insistirali, navodi Komšić. To je još jedna delegitimizacija prevaziđenog etničkog koncepta na međunarodnoj sceni. Što se tiče uvrštavanja općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, podrška tome je očekivana, konstantna i nije nikakva novost. Neki su očekivali uvrštavanje takozvanog legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda, ali do toga nije došlo jer bi to bilo u suprotnosti sa temeljnim vrijednostima NATO saveza. Milorad Dodik pak ne dijeli Komšićevo mišljenje, za kojeg kaže da je nedorastao političar za ovakve izazove. Dodik napominje, NATO deklaracija kojom se potvrdila podrška Dejtonskoj Bosni i Hercegovini podrazumijeva konstitutivnost naroda, jer je ona sadržana direktno u Bosansko-Hercegovačkom ustavu. Porukama iz NATO-a zadovoljna je ministrica vanjskih poslova Bisera Turković. Izuzetno važne poruke lidera NATO-a za Bosnu i Hercegovinu. Podrška teritorijalnom integritetu BiH, reformama i partnerstvu sa NATO-om od vitalne su važnosti za mir, sigurnost i napredak Bosne i Hercegovine i cijelog regiona. Da li je Zoran Milanović uspio u namjerama? Prijetivši blokadom deklaracije, ukoliko ona ne bude tretirala Bosnu i Hercegovinu, nisu saglasni ni njegovi sugrađani. Ja smatram da Dejtonski sporazum ne može biti temelj budućnosti Bosne i Hercegovine. Ja smatram da je ključno za Bosnu i Hercegovinu da svi njezini građani budu identificirani upravo sa Bosnom i Hercegovinom i budućnošću svoje države. Dobro je da je Milanović insistirao da se to ugradi u završni dokument, zato što se sve to što su činjenice i što zapravo nekako spada u sferu zaborava, pogubilo po putu, što pokazuje zapravo, budimo otvoreni, iskreni, nezainteresiranost i NATO saveza, ali i nezainteresiranost Europske unije za to što se događa na ovom području. Pitanje bosansko-hercegovačke izborne reforme odavno je izašlo izvan granica ove države, no nekadašnji diplomata Igor Davidović kaže, nije bitno što bilo ko izvan Bosne i Hercegovine govori ili radi, ništa se zbog istupa u ovom slučaju hrvatskih političara neće promijeniti. Jednako dobro mi znamo i ko takve reformske zahvate koči. Nije to ni dobra volja Hrvatske, nisu to ni plemenite namjere Slovenije, nisu to ni neke stvari koje su nasušne potrebe ljudi koji žive u BiH. Ipak, da kažem, uzde o svemu tome drže lokalni lideri kojih je veoma mali broj i koji u principu i ne žele da bilo šta promijene. Sve i dalje ostaje u našim rukama, koje su međutim volšebno svezane i očigledno niko ne želi da se bilo šta promijeni. Pa doista ćemo mi to sami riješiti, vjerojatno. Znači, nama pomoć treba. Nama pomoć treba, da nam ne treba, onda ne bi u Bosni ni u HR. Ne bilo ni ureda Europske komisije, ne bi bilo ništa. Znači, nama pomoć očito treba, ali doista ćemo mi to riješiti, nema tko drugi to riješiti. Ja se nadam da će interresorna radna skupina, evo do konca ovog mjeseca, ponuditi nešto zastupničkom domu i domu naroda. Ako ne, bojim se da je pred nama jedno vrlo neizvjesno razdoblje. Predstavnici pojedinih političkih stranaka ranije su najavljivali bojkot predstojećih izbora, ukoliko se ne ispregovaraju izmjene izbornog zakona u kojima će se ispoštovati određeni kriteriji. Iz Europske unije ponovo pozivaju bosansko-hercegovačke pregovarače da ovu neizbornu godinu iskoriste za konačan dogovor. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Most na Savi sa graničnim prelazom Brčko-Gunja u narednom periodu biće u potpunosti rekonstruisan, ali izgrađen i još jedan. Odlučeno je to danas u Brčkom na sastanku resornih ministara Hrvatske i Bosne i Hercegovine, delegacije Evropske unije te predstavnika Brčkog. Osim toga, danas je započeta i sanacija Luke Brčko. Savski most u Brčkom počeo se graditi 1893. godine od hrastovine iz obližnjih šuma. 4 puta je miniran u Drugom svjetskom ratu, nakon kojeg je obnovljen, ali ponovo srušen tokom posljednjeg rata te opet saniran. I koliko god puta bio rušen, on je popravljan jer je potreban. Ima tradiciju povezanosti sa Republikom Hrvatskom više od 130 godina mostovnom povezanošću, upućenošću građana Gunje i Brčkog jednih na druge. Dakle, ovdje moram još jednom istaći da mnogi građani Gunje ostvaruju svoja prava u distriktu, čak i učenici ide u srednje škole ovdje u Brčkom. Tako dakle, da ovaj most
ima posebnu svoj značaj, posebnu simboliku. Povezuje Bosnu i Hercegovinu s Evropskom unijom, ali toliko je oštećen da njime već nekoliko godina ne idu kamioni. Resorni ministri Bosne i Hercegovine i Hrvatske, zemalja koje će učestvovati ravnopravno u ovom višemilijonskom projektu, slažu se da most treba hitno rekonstruisati, te se kreće u izradu projekta sanacije. Paralelno obećavaju gradnju novog mosta narednih godina, koji bi rasteretio transport ljudi i robe u centru Brčkog. Da taj novi most poveže autoputeve od Bijeljine do Brčkog, a zatim sa autoputem Beograd-Zagreb. To je nešto što je vrlo bitno, kako za transportnu zajednicu, tako za Evropsku uniju, za Hrvatsku, ali i za Bosnu i Hercegovinu. Mi izražavamo zaista još jednom spremnost i odlučnost po uzoru na Svilaj i na Gradišku da isto tako nastavimo još snažnije u gradnju i obnovu svih mostova koji nas povezuju. A ta povezivanja podržava i delegacija Europske unije, posebno financijski. Tako je za Luku Brčko, čija je sanacija danas počela, Evropska unija donirala 3 miliona eura. What I can tell here is that the European Union will continue to support. Mi ćemo nastaviti sa pružanjem podrške, prije svega zahvaljujući značajnim sredstvima, značajnoj financijskoj podršci koju je Evropska unija osigurala. Bez nje zaista ne bi bilo ni moguće raditi na realizaciji ovih projekata. Trenutačno u Bosni i Hercegovini imamo nekih 15 ključnih infrastrukturnih projekata koji su u toku ukupne vrijednosti od preko 250 miliona eura koje su osigurane kroz grantove. Resorni ministri su najavili konačno otvaranje mosta i graničnog prijelaza Svilaj ove godine te Gradišku polovinom naredne godine, ali i poručili da nema smetnju u tranzitnom saobraćaju Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Most na Savi između Brčkog i Gunje 1 je od 10 mostova koji će biti sanirani, a koji su dio dogovora od prošle godine između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Svi ti mostovi bit će urađeni u cilju bolje transportne, ekonomske, ali i turističke povezanosti između dvije zemlje. Nataša Tadić, N1, Brčko. Načelnik opštine Novi Grad Sarajevo, Semir Efendić, nezadovoljan je odlukom Vlade Federacije o projektu izgradnje autoputa kroz grad Sarajevo. Na konferenciji za medije poručio je da se radi o privatnom interesu vlade, te da realizacije projekta neće biti bez saglasnosti sa svim relevantnim akterima, u prvom redu lokalnom zajednicom. Da se radi o privatnom interesu vlade federacije, ne javnom kako je to predstavila, Efendić je poručio na početku svog obraćanja. Pojašnjava da vlada o ovom projektu ne komunicira ni sa opštinskim vlastima, niti sa lokalnim zajednicama, te da su u međuvremenu potpisani ugovori s firmama koje su, kako kaže, u sukobu interesa. Mislim da je otprilike postalo sve jasno samim odabirom firmi koje će vršiti projektovanje. Dakle, radi se o firmama gdje postoji klasični sukob interesa. Ako imamo jednog predsjednika odbora parlamentarnog koji usto je dugogodišnji direktor projektantske kuće koja treba projektovati ovo rješenje i s druge strane zamjenika ministra komunikacija čije firme ulaze u projektovanje saobraćajnice vrijedne, zapravo sama vrijednost izrade projekta je 1.600.000 konvertibilnih maraka. Na jednom od prethodno održanih sastanaka sa predstavnicima vlade dogovor je bio da se formira radna grupa. Federalni premijer tada je između ostalog dao obećanje da će svi relevantni akteri biti uključeni u definisanje projekta. Mi smo vidjeli da tih 4,8 km je najsloženija, najteža dionica u Bosni i Hercegovini. Zato je potrebno ovako svi nivoji vlasti, jer nešto smo radili svi ponosob i niko nije imao uspjeha. Da se složimo i da napravimo koncept onaj koji je izvodiv. Sva priča je u tome da taj gradski autoput mora da koristi građanima sa obje strane te saobraćajnice, da oni mogu tu saobraćajnicu da koriste, a ne samo da bude tranzitna cesta koja će prolaziti ispred njihovih očiju, a pored koje ćemo morati praviti druge servisne saobraćajnice koje bi građani tih naselja koristili. Zbog izostanka adekvatne komunikacije na relaciji opština Novi Grad, vlada Federacije Bosne i Hercegovine, nije precizirano da li će ovaj projekat predstavljati autoput, brzu cestu ili brzu gradsku cestu. Ali ono što je izvjesno je, kako poručuju predstavnici opštine Novi Grad, jeste da nema realizacije ovog projekta bez saglasnosti svih relevantnih aktera, u prvom redu lokalne zajednice, koje se, kako kažu, ovo pitanje najviše i tiče. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Poštovani gledatelji, ostanite sa nama, uskoro u Dnevniku o aktuelnostima iz regije.
Prvi susret Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija u Briselu. Obje strane kažu u dijalogu nije bilo pomaka u stavovima. Sastanak sa Kurtijem nije imao veze sa realnošću, kaže Vučić. Kurti pak poručuje Priština imala 4 teme na stolu, niti o jednoj nije postignuta saglasnost. U državnom parlamentu danas je usvojen prijedlog zakona o izmjeni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine sa ciljem kažnjavanja govora mržnje. Zakonom je predviđeno da će biti kažnjen svaki oblik mržnje usmjeren prema pojedincu ili pripadniku grupe zbog njihove nacionalne, rasne, vjerske ili etničke pripadnosti, jezika, boje kože, spola, seksualnog opredjeljenja, invaliditeta, rodnog identiteta, porijekla ili bilo kojih drugih osobina sa posebnim naglaskom na širenje govora mržnje na internetu. Zbog širine zakonskog opisa krivičnog djela raspirivanja nacionalne i vjerske mržnje neće doživjeti konačne sudske epiloge, smatraju pravni stručnjaci, uz napomenu da se one sada koriste kao političko sredstvo. Posljednji primjer su prijave lidera naše stranke Predraga Kojovića protiv Milana Tegeltije i Rajka Vasića i obrnuto krivične prijave za klevetu i lažno prijavljivanje Milana Tegeltije protiv Kojovića. Rasim Pavica u nastavku detaljnije. Čin koji je protekao bez reakcija na terenu u samom Konjević polju, no zato su mnogobrojni uslijedile na društvenim mrežama. Posebnu pažnju izazvala je ona sa Twitter naloga Ramiza Salkića, lažnog ustvrdića Salkić tek nekoliko dana kasnije. Govor mržnje bi se desio i bez tog lažnog Twitter naloga i desio se prije tog lažnog Twitter naloga i ja sam i posle tog lažnog Twitter naloga dobio različite vrste poruka i sa prijetećim i ovakvim i onakvim sadržajima. Reakciju Milana Tegeltije na taj lažni Twitter profil Salkića, lider naše stranke Predrag Kojović, smatra dovoljnim razlogom za podizanje krivične prijave, a objave Tegeltije karakteriše pozivanjem na nove ratove, ubijanje nevinih i protjerivanje drugih konstitutivnih naroda. Tegeltija sve negira i najavljuje krivične prijave protiv Kojovića. Čini krivično djelo lažno prijavljivanje. Plus toga ja ću da ga tužim i za klevetu, pošto je takvu jednu krivičnu prijavu plasirao u javni prostor i time je naštetio čast i ugledu onog protiv koga je iznio takve konstatacije. Tako da tu situacija što se mene tiče vrlo jasna. Čisto to su desiti pa nekoliko narednih dana. Radi se o ljudima koji mogu uticati na politička kretanja u Bosni i Hercegovini u pravcu novih pokolja, te njihovo sankcioniranje nije samo kazna za dva glasa mržnje, već i obeshrabrivanje i kažnjavanje svako koji je spreman sistematski raditi na sijanju mržnje u cilju kreiranja plodnog tla za nove ratove. Pred kamere N1 danas nije želio Kojović, koji je kratko u pisanoj prepisci poručio da je sve sada sudska stvar, a sud zbog širine zakonskog opisa krivičnog djela raspirivanja nacionalne i vjerske mržnje neće donijeti nikada presudu, potvrđuje pravno iskustvo advokata Ifeta Ferageta. Ne postoje jasni kriteriji koji mogu moju radnju podvesti pod tu zakonsku normu i utvrditi da li postoje bitna obilježja tog krivičnog djela zbog nekog mog ponašanja. Dakle, ti kriteriji ne postoje i u konačnici sudska praksa do sada za 25 godina nije dala odgovor na pitanje gdje se nalazi ta tanka crvena linija između govora mržnje i izazivanja nacionalne, rasne, vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Zbog toga su krivične prijave postale sredstvo bavljenja politikom u Bosni i Hercegovini, zaključuje advokat Feraget u izvještaju Vijeća za štampu Bosne i Hercegovine u saradnju OSCE-a iz decembra prošle godine. Naglašavaju kako su političke elite te simpatizeri istih eklatantan primjer od kojih trebaju biti pokrenute promjene. Važno je suzbijati uzroke, nužno je mijenjati sveukupnu društveno-političku matricu, kao i osigurati Bosni i Hercegovini da ozdravi od višegodišnjeg trovanja huškačkom ratnom politikom koja nas može vratiti na same početke, a od istih se mukotrpnim ulaganjem odmaklo. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine nije odgovoreno na upite N1 da li će biti poduzete konkretne mjere i radnje iz njihove nadležnosti po pitanju podnesenih krivičnih prijava. Rasim Pavica, N1. Vrhovni kasacioni sud Srbije ukinuo je pravosnažnu presudu Darku Šariću i njegovoj grupi za šverc skoro 6 tona kokaina i vratio apelacionom sudu da ponovo odluči o osuđujućoj prvostepenoj presudi specijalnog suda. Šarić je osuđen na 15 godina zatvora zbog šverca narkotika.
Prvi put u Briselu sastanak Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija uz posredovanje briselskog diplomate Miroslava Lajčaka. Sudeći prema izjavama nakon razgovora, bez mnogo rezultata. Dijalog će se nastaviti narednog mjeseca, a do tada će tehničke delegacije razgovarati o pitanjima nestalih. Danas, prema riječima aktera, ni naznaka pomaka u stavovima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić optužio je kosovsku delegaciju premijera Aljbina Kurtija da su nastupom u Briselu pokušali da zaustave dijalog. Prištinska strana pak da su imali nekoliko tema na stolu, među kojima i formiranje nacionalnih vijeća na Kosovu po ugledu na nacionalna vijeća kojima je regulisan položaj manjina u Srbiji. U nastavku smo uživo u Briselu. Sa nama je evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, kakve su reakcije na današnji razgovor? Šta kaže posrednik Miroslav Lajčak? Nije imao mnogo toga da kaže s obzirom na to da je sastanak protekao kako je protekao i da nikakvog dogovora nema. Lajčak je rekao da je sastanak konstruktivan bio, težak, a i da mu je drago što je uopšte došlo do ovog dijaloga. Međutim, zaista se postavlja pitanje da li je ovo bio nastavak dijaloga ili razgovor o dijalogu kako je to Aljbin Kurti ranije i najavljivao da će se dogoditi ovde u Briselu na današnji dan. Bilo je raznoraznih predloga, pre svega sa prištinske strane danas kako smo saznali, ali Aljbin Kurti recimo tražio od Srbije kao uslov za nastavak pregovora priznanje Kosova, odnosno međusobno priznanje, na što Vučić apsolutno nije pristao. Vučić u ime Srbije tražio od Kurtija da Kosovo konačno formira zajednicu srpskih opština u skladu sa potpisom koji su Briselu stavili njegovi prethodnici. Međutim, Kurti je na to predložio upravo ovo što ste pomenuli, formiranje nacionalnih saveta po uzoru na nacionalne savete manjina u Srbiji, što je Vučić takođe odbio. Dakle, Kurti kaže da nije dobio odgovore pozitivne od Vučića, dok Vučić govori da je od Kurtija u stvari dobio takve signale koji su mu pokazali da je on vrlo neozbiljan. Evo što su rekli. Čovjek je došao da se ne bi dogovarao ni o čemu. Čovjek je došao da kaže, došao sam da te pitam kada ćeš da priznaš nezavisno Kosovo. I moj odgovor je bio nikad. I onda se on detonirao. Sve vreme se ponašao. Dakle, danas ovo što su radili je bio pokušaj da se okonča dijalog. I oni su verovali da ćemo mi posle njihovih reči ljutito da napustimo sobu, da izađemo i da se nikada više ne vratimo. Jer za to bi bilo bezbroj opravdanja. Naravno da to nismo uradili, posvećeni smo dijalogu, nastavit ćemo da radimo na dijalogu, ali samo želim da razumete da ovo nije ličilo na dijalog, ovo je ličilo na nekakva lične politiznošenja ličnih političkih stavova. Da ne izgovaram teže reči. Nacionalna veća za Albance i Bošnjake koje postoje u Srbiji mogu se uspostaviti i na Kosovu za Srbe. I na taj način ovaj reciprocitet, ova uzajamnost može doprinesti stišavanju tenzija i završetka loših odnosa. S druge strane, ja također mislim da je dobro da Kosovo i Srbija zajedno potpišu jednu deklaraciju o miru. Moj stav je bio i oslobođenje Kosova i dogodilo se. Ja mislim da ako pre 13 godina mi smo proglašavali nezavisnost od Srbije, došlo je vreme da Srbija proglašava nezavisnost od Kosova, da se ne bavi više nama. Iako to niko eksplicitno nije rekao, deluje zaista da dijaloga danas u pravom smislu nije bilo i da je ceo proces praktično vraćen unazad. Da li je to tako i kako će to izgledati u nastavku ovog dijaloga, vidjet ćemo krajem sledećeg meseca za kada je zakazan naredni susret Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija. Umeđu vremenu će se sastati i tehnički timovi koji će govoriti o nestalim licima. To je jedna od tema koja je danas bila na stolu i oko koje je takođe bilo kontroverzije. Uživo iz Brisela Nikola Radišić i mi ćemo u nastavku o jednom dugo očekivanom dijalogu sutra zakazanom. Ostanite sa nama, poštovani gledatelji.
Američki predsjednik Joseph Biden doputovao je danas poslijepodne u Ženevu, gdje će se sutra prvi put sastati sa Vladimirom Putinom. Nešto konkretno od sastanka niko ne očekuje, no svi ga smatraju korisnim. Uoči sastanka, Biden, koji je svojevremeno nazvao Putina ubicom i osobom bez duše, poručuje da će susret biti kritičan i da će ponuditi Moskvi saradnju na područjima od zajedničkog interesa oko Kremlja, ako odluči. Putina je okarakterisao kao protivnika ili nekoga ko bi mogao biti protivnik bistrog i žilavog. Naglašava da Kina i Rusija pokušavaju podijeliti transatlantski savez i da će, iako on ne traži sukob s Rusijom, NATO odgovoriti ako Moskva nastavi sa štetnim aktivnostima. Putin je dao intervju za mrežu NBC u kojem tvrdi da je groteskno tvrditi da Moskva vodi informatički rat protiv SAD-a. Kaže da se Biden radikalno razlikuje od Trumpa. I share to their allies that I'll convey to what I'll convey to President Putin. That I'm not looking for conflict with Russia, but that we will respond if Russia continues its harmful activities. And we will not fail to defend the transatlantic alliance or stand up for democratic values. Президент Байден, конечно, кардинальным образом отличается от Трампа, потому что он профессионал. Он всю жизнь свою сознательную почти что в политике. Он занимается этим многие-многие годы. Но это другой человек. И я очень рассчитываю, что есть плюсы, есть минусы, но что не будет таких импульсивных движений со стороны действующего президента, что мы будем соблюдать определенные правила общения, сможем о чем-то договариваться, находить какие-то точки соприкосновения. О спортивных актуальностях говорим скоро в дневнику. Останите с нами. U švicarskom Nijonu održano izvlačenje parova za prva kola kvalifikacije UEFA-ine Lige prvaka, Evropske lige i novoosnovane konferencijske lige. Nakon srčanog udara Kristijana Eriksena na Euru analizirali smo kakav je danas život fudbalera i sa čime se sve susreću u karijeri. U nastavku donosimo tumačenja i analize stručnjaka koji upozoravaju na posljedice drugačijeg tempa života profesionalnih fudbalera. Postavlja se pitanje gdje su granice ljudskog tijela u budućnosti modernog fudbala, te koliko iko vodi računa o zdravlju igrača. Hvala vam na vašim nevjerovatnim pozdravima i porukama iz cijelog svijeta. To puno znači meni i mojoj porodici, osjećam se dobro. Sada ću navijati za saigrače. Igrajte za cijelu Dansku. Poruka je Kristijana Eriksena koju je sa zadovoljstvom pozdravila svjetska javnost. Eriksen se nije vakcinisao protiv COVID-19, potvrdili su iz Intera, tako da priča o nuspojavama pada u vodu. Stručnjaci kažu da se nakon vakcinacije pojavljuju upale srčanog mišića kod mlađih muškaraca, ali podaci iz Sjedinjenih Američkih Država pokazuju da je 140 miliona osoba revakcinisano, a da je zabilježeno samo 400 ovakvih upala. Ono što se desilo danskom reprezentativcu može se desiti bilo kome, bilo gdje, kaže struka. Međutim, ovakve situacije su u stvari iznimno rijetke. Znači, ja sam gledao neke podatke iz Amerike gdje je manje od jednog sportaša na 100.000 sportaša imalo takvu situaciju u životu, odnosno u karijeri, i obično se dešava rekreativcima više nego vrhunskim sportačima. Broj osoba sa kardiovaskularnim oboljenjima tokom korone je značajno pao, dok je broj umrlih od istih oboljenja značajno porastao, tvrdi kardiolog Marko Banović. Objašnjenje za to vidi u težoj dostupnosti pacijenata zdravstvenom sistemu i straha za odlazak u bolnicu zbog izloženosti virusu. Dalje objašnjava da je smrtnost osoba sa kardiovaskularnim oboljenjima 5 puta veća nego smrtnost od korone. Konkretno kad su pitanju srčani zaleci, dakle, oni u srcu funkcionišu kao ventili koji usmjeravaju krv u jednom pravcu i ne dozvoljavaju da se krv vraća. I ako oni ne funkcionišu, onda srce koje ima ulogu motora u organizmu koji je, recimo, da ga nazovemo kao automobil, dakle, ako ti ventili ne funkcionišu, onda srce postepeno počne da popušta i onda prosto se, kako da kažem, gasi se. Nekadašnji fudbaler Sarajeva Amer Bekić, danas indonezijskog Bornea, smatra da se o fudbalerima najčešće ne vodi računa. Odnos prema igračima u zavisnosti je od kluba do kluba. Moj zaključak je da su fudbaleri jedna, se kaže, roba na koju se ne misli 100%, što se kaže, ljudski. Niko nas ne pita, i kod nas u ligi isto, kad sam bio u BH, kad sam igrao, isto je bila subota i srijeda ili ritam, i to valja sve ispratiti.
Imaš ti u klubovima oporavak, ali nije to, moraš imati psihički oporavak. Fudbaleri su izloženi ogromnom pritisku za postizanje vrhunskih rezultata, što ih dovodi u stanje kontinuiranog psihičkog stresa, ističe sportski psiholog Remzija Šetić. Mentalno zdravlje fudbalera predstavlja stanje blagostanja koje moderni nogomet teško dozvoljava. Bojim se da izlaganjem ovolikih zahtjeva pred sportaše sve češće će biti u tom stanju narušavanje tog njihovog blagostanja i zbog toga se sve češće govori zapravo i o psihijatriji u sportu. I sve češće sportaši su ti koji zapravo moraju i dovode sebe u stanje upotrebe i određenih psihofarmaka kako bi svoj organizam doveli u neko stanje ravnoteže i očuvanje tog mentalnog zdravlja. Nogomet na najvećem svjetskom nivou posebno je izazovan. Zahtjevi klubova, sponzora UEFA i FIFA nekada su za obične smrtnike prenaporni. Zbog svega stručnjaci konstatuju. Nisam siguran di su granice ljudskog tijela da to izdrže. Semir Mustafić, N1 Sarajevo. U pozorištu Mladih Sarajevo sutra, 16. juna u 20 sati, premijerno će biti izvedena predstava Lutka po tekstu Mire Gavrana u režiji Adisa Bakrača. Riječ je o savremenom tekstu koji će teatarskoj publici ponuditi nešto sasvim novo na našoj sceni. Komedija s elementima drame govori o muškarcu kojeg je nakon dugogodišnje veze napustila djevojka, a on se odlučuje na život sa ženom Lutkom, najsavršenijim androidom proizvedenim u laboratoriji s namjerom da usreći muškarca. Žena, odnosno Lutka, koja će pružiti sve muškarcu, ali bez previše pitanja. Međutim, ispostavi se da android u svom logičnom aparatu ima pohranjeno jako puno pitanja. Lutka ukazuje muškarcu na sve propuste koje je činio prema ženama, te povremeno i ona s njim dolazi u sukobe, koji su, čini se, neizbježni u zajedničkom životu osoba suprotnog spola. Lutki smeta kod ovog, specijalno ovog muškarca, što je, ona to i kaže, egoističan, ljubomoran, sebičan i grub. On sebe ne vidi tako, ne vidi se ni naravno kao i svaki čovjek koji ne vidi svoje negativne postupke. Poprilično je negativan i samoživ. Zbog toga ga je napustila njegova djevojka s kojom je bio 7 godina u vezi i on je sebi pribavio tu probnu lutku. Lutku je osmislila naučnica nedugo nakon svog bračnog brodoloma, pa je u nju prenijela svoj kritički pogled na muškarce. U potrazi za savremenim tekstom koji će imati komunikaciju sa publikom, a koji će donijeti neke nove stvari na našoj sceni, u dramskom smislu, ali i u žanru komedije, reditelj Adis Bakrač odlučio se za tekst Mire Gavrana. Tako da je ova predstava faktički na jedan način spoj komičnog, tragičnog, apsurda, sve ono što jeste život koji danas živimo i naprosto ovaj tekst Mire Gavrana stvarno nudi sve to ono za čim smo mi tragali i pokazao se u tog procesa rada da smo napravili dobar izbor. Prvi put se u pozorištu Mladih Sarajevo radi predstava po tekstu Mire Gavrana, a u sklopu implementacije projekta Kultura pripada i meni, predstava će biti prilagođena slijepim i slabovidnim licima kao i gluhim i nagluhim osobama. Odnosno, imaće titlove i audiodeskripciju. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. Svaki čovjek je umjetnik. Naziv je to izložbe Art Concept Aleksandra Saše Bukvića, koja je otvorena u klubu Galerije Collegium Artisticum. Bukvić je osmislio projekat u kojem je okupio 51 osobu koje se inače ne bave slikanjem da nacrtaju autoportret. Ovim eksperimentom želio je zapravo dokazati tvrdnju koju nosi i sam projekat, a to je da je svaki čovjek umjetnik. Na izložbi je prikazan 51 autoportret amatera, učesnika i 22 slike Saše Bukvića koje su nastale upravo prema amaterskim crtežima. Izložba će biti postavljena do 30. juna. Mislim da ono što amaterska ruka može da nacrta, ja sam to vidio kad sam ih kopirao, vrlo mi je teško bilo da amatere kopiram. Jer mi ruka stalno išla za onim naučenim, onim potezom. I dosta sam se namučio, ali nadam se da sam ih uspeo prekopirati kako treba, jer nije lako. Znači, svako od njih ima svoj neki stil, svoj neki potez za olovkom. Ili je problem što oni nisu svjesni da su dobri umjetnici. Od
od ranog djetinjstva nemam baš talenta za crtanje, ali budući da volim i Sašu kao čovjeka i njegovu umjetnost, nisam mogao odbiti. I onda je to bilo jedno neprocjenjivo iskustvo. I mogu reći da sam ja, kako bi rekao, to primio jako ozbiljno. Recimo da je to bila ozbiljnost djeteta koje se igra, to je najveća ozbiljnost. I napravio sam to što sam napravio. U bašti Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine održan je događanje Crnjanski AD 2021. u Sarajevu, autor ovog svojevrsnog umjetničko-poetskog performansa posvećenog velikom pjesniku, pripovjedaču i likovnom kritičaru je Gradimir Goer. Tekstove Miloša Crnjanskog govorili su glumci Ali Aljović, Mina Begović i Belma Salkunić. Nekoliko kompozicija izvela je pijanistica Sanela Đuđa, a izložena su i djela slikara Borka Močevića. Crnjanskog nije bilo u Sarajevu od davnih 70-ih godina, kada je moj kolega pokojni Kupusović režirao roman o Londonu. Ja sam odlučio da napravim liriku i da na neki način danas drugujemo sa jednim od tri najveća pisca Jugoslavije, a to su bili Krleža, Andrić i Crnjanski. Sve manje mladih ljudi, nažalost ne vidim ih mnogo ovdje danas i voljela bih da se ovako nešto recimo priredi za neke srednje škole i to bi bilo sjajno. Da se približi ljudima, tim mladim ljudima, Crnjanski kao pisac, kao poeta. Do kraja dnevnika gledamo još i vremensku prognozu. Milica Tadić. Dobro večer. Nakon dva proljećna dana, srijeda nam konačno donosi ljeto i temperature prikladnije mjesecu junu. Topao vazduh sa sjevera Afrike počeo je da struji ka našim predjelima, što će za posljedicu imati osjetan porast temperature u narednim danima. Priliv topljeg vazduha osjetit ćemo već noćas jer će noć pred nama biti znatno prijatnija nego prethodna. Nebo će prekrivati mala do umjerena oblačnost. Tokom dana bit će zatim pretežno sunčano, iznad većine predjela i potpuno vedro. Nešto više oblaka prognozira se jedino na istoku zemlje. Sjeverni vjetar, iako je u slabljenju, još će sutra dominirati našim predjelima. Duvaće slabim do umjerenim intenzitetom. Noć pred nama bit će prijatnija nego prethodna. Minimalna temperatura kretaće se od 11 do 18 stepeni. Tokom dana bit će veoma toplo, ali još sutra bez vrućina. Najviša dnevna kretaće se od 25 do 30. Od četvrtka zatim vruće. Živa u termometru u većini gradova bit će iznad 30 stepeni. Pod uticajem anticiklona prevladavaće sunčano vrijeme, ali će istovremeno pristizati i malo vlage, što će doprinositi osjećaju sparine. Za vikend bismo i prvi put ove godine mogli imati tropske noći u kojima se temperatura ne bi spuštala ispod 20 stepeni. Više detalja o tome znaćemo u narednim danima. O vremenu za ovaj utorak toliko. Želim vam prijatno večer. Dnevnik je završen, poštovani gledatelji. Sve aktualno nastavite pratiti na našem portalu. Hvala vam za pažnju i doviđenja.